Javno preduzeće Autoputevi u petak je raspisalo međunarodni tender za izgradnju autoputa od Vukosavlja do Rače. U proteklom periodu vodili su se pregovori sa nekoliko stranih kompanija, sada je zvanično raspisan javni poziv. Vodili su se pregovori i u proteklom periodu i sa nekim kompanijama iz Evrope, iz Kine i tako dalje. Sad je to i zvanično raspisan javni poziv, tako da će sve te zainteresovane kompanije u naredni mjesec i pol dana, pošto je međunarodni tender, on traje sad 45 dana, pa onda rokovi za žalbe i tako dalje, ali ušli smo u proceduru. U tom tenderu je predviđeno ne samo izgradnja, nego i finansiranje, izgradnja i projektno-tehničke dokumentacije za kompletan taj autoput od Vukosavlja pa sve do Rače, koji je podijeljen u nekoliko lotova. Jedan lot je Vukosavlje-Brčko, drugi lot je Brčko-Bijeljna, treći lot je Bijeljna-Rača. Govoreći o ekonomskoj situaciji, predsjednik vlade je kazao da je Republika Srpska u ovom momentu likvidna. Izvršavamo sve svoje obaveze, iako u budžetu nismo predvidjeli mnoge stvari koje su nas zadesile, kaže Višković. On je istakao da Republika Srpska u ovom momentu ima najbolji koeficijent raspodjele PDV-a od kada je osnovana Uprava za indirektno oporezivanje. Ja kad pročitam da u jednoj Belgiji, Velikoj Britaniji ili tako dalje, pad bruto domaćeg proizvoda 20 i više posto. Mi za prvi kvartal 20. godine BDP u Republici Srpskoj bio 1,4 u plusu. Mi imamo u ovom momentu najbolji koeficijent raspodjele PDV-a od kad je Uprava za indirektno oporezivanje osnovana. Posljednje 4 godine taj koeficijent iznosio je 32,17, sada je on 34,20 i nikada nije iznosio toliko, kazao je Višković. Napomenuo je i da sada ne postoji problem sa raspodjelom sredstava, kao što je to bio slučaj u prethodnom periodu sa federacijom, kada je ukazivao da će i pred međunarodnu zajednicu iznijeti slučaj da federacija troši sredstva Republike Srpske. Poravnanje smo napravili, federacija nam plaća, uredno nam plaća rate u ratama do kraja godine i plus za ovi par mjeseci ove godine minus prema Republici Srpskoj je negdje oko blizu 30 miliona maraka. Dogovorili smo i elektroprijenos Bosne i Hercegovine koji je bio blokiran 2,5, skoro 3 godine. I tu ima oko 180 miliona maraka investicija, od toga je 42% za Republiku Srpsku. Višković je u intervju u Srni naveo da se radi i na realizaciji još niza projekata, među kojima su izgradnja aerodroma Trebinje, kao i hidroelektrana Bug Bijela, Dabar i Bistrica. Kada je riječ o hidroelektrani Bug Bijela, vlade Srpske i Srbije, odnosno elektroprivreda Srpske i Srbije, idu u zajedničku izgradnju ove hidroelektrane u sistemu Gornja Drina. Višković je naveo da je trebalo proći određene procedure i da je nedavno potpisan memorandum o osnivanju zajedničkog preduzeća na koji u narednih mjesec dana treba da da saglasnost Konkurencijski savjet Bosne i Hercegovine, te da se nakon toga može pristupiti pripremnim radovima s obzirom da Srpska već ima spremnu i građevinsku i ekološku dozvolu.